السلام عليكم ورحمة الله. Brothers and sisters, we all love Rasulullah. Our journey goes on, this journey for Allah. Forward as Muslims for the sake of Akhirah. Da vam kažem nešto. Lutanje je patnja za dušu. To nek znate dobro. Lutanje je patnja, raskid, tjeskoba. I zato mi imamo muslimane koji nisu muslimani, recimo po Evropi, po Americi, kad prime islam, vallahi plaču. Vallahi plaču, po prvi put osjete rasterećenje kad izgovore kelime šehade. I zbog toga ta povezanost sa Kur'anom je vrlo bitna. Zbog njegove duševne Pa mi zašto u stvari imamo ove sve bolesti? To su bolesti u društvu. Samoubistvo je bolest. Da dođe, recimo, žena, djevojka, 30 godina, baci se sa 13. sprata. Šta je to? Zašto to? Kako to? Problemi su te duševne praznine. Zato ću ja vama kazati nešto sad. Kažu komentatori Kur'ana u ajetu u kome Allah Dželešanu rekao Elestu bi rabbiku. Jesam li ja vaš gospodar? Kalu bela. Svi su posvjedočili jesi. Ljudski rod. Hadisi to pojašnjavaju šta se dogodilo. U hadisima se precizira da Allah Dželešanu kada je stvorio Adema iz njegove kičme izveo cijelo njegovo potomstvo do kijametskog dana. U nekim hadisima precizira se da su bili veličine mrava. U njihovim oblicima, svim. I gospodar, milostivi, samilosni, tražio je od njih da posvjedoče. Elestu bi rabbiku. Svjedočite li da sam vam ja gospodar? Kalu bela. Svi su posvjedočili. Kažu naši učenjaci, zbog toga što je to bilo u vrijeme prije ovog vremena, u davna vremena, ljudi se ne sjećaju. Ali svoje milosti uzvišeni Allah Dželešanu je ostavio u ljudskom rodu tragove tog ugovora. Ostavio je tragove tog ugovora, a taj trag se zove fitra, to jest ljudska priroda, urođenost. I zato kad u Kur'anu, kad Allah Dželešanu govori ljudima o islamu, kaže im fitrat Allah allati fatara nase alejha. To je din koji je urođen kako je Allah stvorio ljude. I zbog toga ko zamagli tu svoju stranu svog bića, tu vezu sa gospodarom, taj čovjek, makoliko bio bogat, makoliko bio ugledan, makoliko bio imućen, on je duboko nesretan. A najbolje se to vidi na njegovom ponašanju. Ne možeš ga vidjeti nasmijanog. Ne možeš ga vidjeti širokogrudnog. Ne možeš ga vidjeti da nije namršten, da ne galami oko sebe na ljude. Niko oko njega ne smije progovoriti. Zašto? Nije on ne zna zašto. Jednostavno se tako osjeća tijesno. A to je razlog. Kaže on, Allah je stvorio ljude, ostavio te tragove ugovora koji su ljudi dali u tom praiskonu. I ti tragovi, ako čovjek ne udovolji toj potrebi u svojoj duši, nema te naslade na ovom svijetu koja će zadovoljiti tu potrebu. I zbog toga mi imamo primjere gdje ljudi koji su osrednje imućni ili čak i siromašni žive nekad u duhovnom rahatluku mnogo većim od jako bogatih ljudi. I što je ta veza sa Allahom Dželešanu jača, to je rahatluk veći. Nije rahatluk ako ti spavaš u postelji od perja i svile, a prevrćeš se ko u šišu cijelu noć. Je li to rahatluk? Nije, vallahi.
rahatluke kad ti legneš na zemlju, ruku pod glavu, svjestan da gospodar neba i zemlje nije ljut na tebe. Klanio si jacijem. Pod abdestom si legao. Spomenuo svoga gospodara. I zanoćio. Na čovječe. Potreba za Allahom nije ugašena. Potreba za tom vezom. I zato mi danas imamo slučajeve u bogatim dijelovima svijeta gdje ljudi prime islam zbog te praznine i ne mogu više tu prazninu podnijeti. Ali je sretan onaj ko nađe put do duhovnog rahatluka. I zbog toga nemojte zaboraviti jednu stvar. Kaže ulema da se na osnovu ajeta i hadisa koji govore o dženetskim uživanjima može razumjeti da su poruke koje govore o duhovnom rahatluku u džennetu u smislu širokogrudnosti. Recimo kada ajeti govore da će sjediti na divanima naslonjeni. Kaže ulema, ne misli se na uživanje tijelom. Nego taj prizor da na divanu sjede naslonjeni ukazuje da nemaju brige, nemaju tegobe, nemaju tjeskobe. Nema straha da će proći, da će nestati. To su veća dženetska uživanja nego tjelesne naslade. I zato je to bitno. Salamu alaikum wa rahmatullah. Brothers and sisters, we all love Rasulullah. Our journey goes on, this journey for Allah. Forward as Muslims for the sake of Akhirah.